I dalje su, uvaženi gledaoci, u centru naše pažnje djeca, talentovani učenici koji su postigli ili postižu i dalje rezultate tokom školovanja, što je i povod da smo posjetili osnovnu školu Stefan Mitrov Ljubiša i razgovaramo sa direktoricom Jasminkom Sekom Šćepanović. Za početak da čujemo koliko djece pohađa nastavu u ovoj školskoj godini i kako se dolazi do tih sjajnih rezultata. U školskoj 2016-17. godini u osnovnoj školi Stefan Mitro Ljubiša upisano je 1138 učenika koji su raspoređeni u 42 odljenja. Imamo dobar i stručno zastupljen kadar koji broji 80 zaposlenih. Nastava je kabinetska, radimo u jednoj smjeni. Moram se pohvaliti da sam kao direktor škole veoma zadovoljna atmosferom koja vlada u školi. Nastavnici i đaci obavljaju planirane ciljeve i obaveze i ostvaruju dobar, izuzetno dobar rezultat. U školi ima puno talentovanih učenika iz svih oblasti rada i sfera života. U prošloj školskoj godini imali smo samo 14 slučaja, što mislim da je jedan od zavidnih rezultata vezano za našu školu. Na kraju školske 2015. 2016. srednja ocjena na nivou škole iznosila je 4,36, što je rezultat kvalitetno organizovanog i detaljno planiranog rada. Škola učestvuje na svim literarnim i likovnim konkursima i na tom polju postiže izuzetne rezultate. U okviru profesionalnog razvoja nastavnika sve aktivnosti su u skladu sa interno urađenim planom rada u školi. Organizuju se seminari, predavanja, prezentacije, ogledni časovi, radionice za nastavnike kako bi se realizovao plan profesionalnog razvoja nastavnika. Unaprijediti i dodatno usavršavati nastavnike znači unaprijediti učenike. Skoro da nema oblasti iz koje se učenici ove škole nijesu takmičili i postigli zavidne rezultate. Vodilje do uspjeha su naravno želje i afiniteti osnovaca, što potvrđuje i učesnica kviza Dejana Stojanović. Nas tri smo članovi sekcija iz istorije, likovnog, crnogorskog jezika, muzičkog i biologije i geografije. Takmičili smo se u kvizu pod nazivom Poznaj domovinu, zato je i volim. Na opštinskom i regionalnom takmičenju ostvarili smo izvrsne uspjehe. Prošli smo u četvrt finale državnog takmičenja. Željeli bismo da se zahvalimo svim nastavnicima koji su nam pomagali, naravno i školi, jer su nam pružili ogromnu podršku, a pogotovo nastavnici našoj mentorki Tanji Fuštić, koja nam je od prvog dana pružala podršku i učinila nas uspješnim. Talentovani osnovci osvojili su brojne nagrade, između ostalih i na takmičenju recitatora. Ja sam Lara Pejević, takmičenja Male morske priče i pjesme koje je organizovala Radmila Knežević i dobila sam drugu nagradu za pjesmu More koju sam napisala sa svojim bratom Blizancem. Ja sam Sara Krivokapić, učesnica sam recitatorske sekcije. Na školskom takmičenju sam osvojila prvu nagradu u svojoj kategoriji, a na opštinskom takmičenju osvojila sam treće mjesto također u svojoj kategoriji sa recitacijom Plava zvezda. Da uvijek treba imati svoj cilj, smatra Sofija Rađenović, učenica osmog razreda koja se već prepoznaje po svojoj poeziji i pjesmama za djecu. Ja sam Sofija Rađenović, pohađam jezičku sekciju u ovoj školi i pišem poeziju za djecu. Slala sam pjesme na mnogo konkursa na kojem sam osvajala i nagrade, a također sam i napisala knjigu, zbirku pjesama, koje sadrži 32 pjesme. Osvajala sam preko 10 nagrada u Banja Luci, u Priboju, u Bijelom polju, po cijeloj, da kažem, našim prostorima. U kabinetu informatike upoznali smo sestre Mitrović sa čijim rezultatima se ova škola ponosi. Ja sam Nena Mitrović,
takmičem se iz programiranja matematike. Prošle godine sam na Olimpijadi znanja iz matematike osvojila drugo mjesto, prvu nagradu, na državnom iz matematike treće mjesto. Zahvaljujući čemu sam otišla na juniorsku matematičku olimpijadu u Slatini Rumuniji, gdje sam osvojila bronzanu medalju. Takmičujem se iz programiranja zadnje dvije godine. Preprošle godine sam osvojila prvo mjesto, prvu nagradu, ove godine treće mjesto. Ja sam Dijana Mitrović, takmičujem se iz hemije i programiranja. U osmom razredu sam osvojila treće mjesto iz hemije na olimpijadi znanja i također treće mjesto iz programiranja isto na olimpijadi znanja. Mitar Ljubiša, sin Lukša, tajnika opštine Paštovske, proveo je malo, ne čita vijek na moru. Bio je pošten i razborit čovjek. Po njegovoj smrti ostao je Stefan Sirak od nepunih 14 godina. Jedvačak Mitra i Kate Brdan odao se živo nauci. Takvim uspjehom da ga vidimo samo po postati tajnikom opštine, a zatim predstavnik na Dalmatinskom saboru u Zadru i u Carevskom vijeću u Beču. Oču, ima na ovom ukupnom svijetu duševne hrana koje posljeđuje zazor i tajnost. Otkriješ li ih poštenoj duši i iskrenom prijatelju, olakšaju ti i volim se. Ja sam jedinac u majke, prilična bića, a bolje nade. Glad sam ušao u vojničku službu, a obašao koliko je Česarevine, dok me sudba nije dovedela. Nikad me nije prije sada prijenilo žensko oko. Gorde mi je srčanik i ščupan. Ti si sinko pripao na visoku, a okitio rajskim cvijećem, ono što se meni čini prosto. Ja sam Minja Dulović, ovo su moji prijatelji Andrej i Maksim. Mi smo članovi dramske sekcije i zajedno sa njima mi postižemo odlične rezultate u glumi i raznim takmičenjima. Da su sportske aktivnosti itekako zastupljene, potvrdio nam je Vuk Ćosić, dječak koji je pored fudbala uspješan i u atletici. Ja sam Vuk Ćosić, pohađam 9. raz osnovne škole Stefan Mitro Ljubiša, najviše me privlači sport, bavio sam se atletikom, trčao sam na 100 metara u Baru, osvojio sam regionalno prvo mjesto i na državno peto mjesto. Pored talentovanih i odličnih učenika, osnovna škola Stefan Mitrov Ljubiša jedina je naša vaspitno-obrazovna ustanova koja u svojim prostorijama ima muzej. Muzejsku zbirku je sakupio svojim predanim radom, ogromnom ljubavlju, posvećenosti djeci, budućim generacijama, svom zavičaju. Naš kolega u penziji, profesor Petar Vukićević, mi smo, mislim, svaka posjeta ovom našem prostoru uvijek podsjeća na njega, uvijek su mu iznova zahvalni na svemu tome i ovom prilikom ga srdačno pozdravljamo. Muzej je zavičajnog tipa, znači vezan je za ovaj lokalitet Budve, za njegovo malo šire lokalitete, naravno sa tim dijelovima tradicionalnih stvari i naše historije, opet kažem za ovaj prostor Budve vezan, ali mislim i za kompletnu Crnu Goru, sa svim znamenitostima do kojih je naš kolega mogao doći. Vi znate, ipak je ovo amaterski rad, ali već davno je prošao granice amaterizma i mislim da je to po svim standardima i svemu što ima, ali opet je samo rad jednog čovjeka, tako da ne možemo se reći da imamo ne znam sad što, ali to što imamo je vrijedno izuzetne pažnje. Kako izgledom i opremljenošću, tako stručnim kadrom i nadasve uspjesima učenika, osnovna škola Stefan Mitrov Ljubiša primjer je vaspitno-obrazovne ustanove.